Vulkanske erupcije su među najdramatičnijim i najimpresivnijim prirodnim fenomenima na Zemlji. One su rezultat složenih procesa unutar zemljine unutrašnjosti koji uključuju formiranje magme, njeno kretanje prema površini i konačno njen izlazak kroz vulkanske otvore. Zemlja je sastavljena od nekoliko slojeva: jezgra, omotača i kore. Omotač, koji se nalazi između jezgra i kore, ima presudnu ulogu u formiranju magme. Omotač se sastoji od polutvrdih stena koje pod visokim temperaturama i pritiscima mogu da se otope i formiraju magmu. Magma nastaje na nekoliko načina. Prvi način jeste povećanje temperature. Kada temperatura unutar omotača dovoljno poraste, stene se tope. Drugi način jeste smanjenje pritiska. Kada se stene iz dubljih delova omotača podignu prema površini, pritisak se smanjuje što omogućava topljenje stena. Dodavanje lako isparljivih materija jeste treći način. Prisustvo vode i drugih lako isparljivih materija može smanjiti tačku topljenja stena, olakšavajući formiranje magme. Jednom kada se formira magma je manje gusta od okolnih stena, što uzrokuje da se diže prema površini zemlje. Ovaj proces može trajati hiljadama godina, tokom kojih se magma skuplja u magmatskim komorama ispod vulkana. Kako se sve više magme akumulira, pritisak u ovim komorama raste. Kada pritisak u magmatskoj komori postane prevelik, može doći do pucanja kore, stvarajući put za magmu prema površini. Ovaj pritisak je dodatno pojačan prisustvom rastvornih gasova u magmi, kao što su voda, ugljen dioksid i sumpor dioksid, koji formiraju mehuriće kada pritisak opadne, povećavajući tako pritisak unutar komore. Postoje različiti tipovi vulkanskih erupcija, a njihova priroda zavisi od viskoznosti magme, sadržaja gasova i pritisaka. Prvi tip jeste eksplozivna erupcija. Ako je magma visoko viskozna, odnosno bogata silikatima i sadrži mnogo rastvornih gasova, pritisak se može naglo osloboditi, uzrokujući eksplozivne erupcije. Ove erupcije karakterišu piroklastični tokovi, pad vulkanskog pepela i emisija velikih količina gasova. Drugi tip jesu efuzivne erupcije. Ako je magma nisko viskozna, siromašna silikatima, kao što je bazaltna magma, gasovi mogu lako da izbiju, što rezultira mirnim efuzivnim erupcijama. Ove erupcije obično proizvode velike tokove lave koji se polako šire. Vulkanske erupcije mogu imati različite posljedice u zavisnosti od tipa erupcije i geografske lokacije. Prva posljedica jeste lava tokovi. Tokovi lave mogu uništiti sve na svom putu, ali se obično kreće dovoljno sporo da ljudi mogu da se evakuišu. Druga posljedica jeste piroklastični tokovi. Ekstremno opasni, brzi tokovi vrućeg gasa i stena mogu prekriti velika područja i biti smrtonosni. Treća posljedica jeste padanje vulkanskog pepela. Pepeo može prekriti velike površine, ometajući avijaciju, disanje i poljoprivredu. Tsunami su četvrta posljedica, odnosno podmorske erupcije ili kolaps vulkanskih struktura mogu izazvati tsunamije koji mogu imati katastrofalne posljedice za obalna područja. Vulkanske erupcije su složeni procesi koji zavise od mnogih faktora, uključujući temperaturu, pritisak, viskoznost magme i sadržaj gasova. Razumevanje ovih faktora pomaže naučnicima da predvide erupcije i ublaže njihove posljedice na ljudske zajednice. Kontinuirano proučavanje vulkana i njihove aktivnosti od suštinskog je značaja za unapređenje naše sposobnosti da se nosimo sa rizicima koje one predstavljaju. Vulkani su neizostavan deo zemljinog prirodnog ciklusa, igrajući ključnu ulogu u formiranju planete i njenoj geološkoj evoluciji. Ukoliko vam se svidao ovaj video, lajkujte, komentarišite i subscribeujte se na naš kanal gde možete pronaći još zanimljivih edukativnih videa.